U Novom Pazaru će se od avgusta graditi 5 novih mini brana na različitim lokacijama i bit će pošumljeno oko 50 hektara površine, a sve sa ciljem da se Novi Pazar odbrani od poplava. To je projekat vredan oko 250.000 eura, a dogovoren je danas nakon sastanka rukovodstva grada Novog Pazara sa delegacijom od 16 zamenika i zamenica ambasadora evropskih zemalja, koje je predvodio zamenik šefa delegacije Evropske unije u Srbiji, Oskar Benedikt. Zamjenik šefa delegacije Evropske unije u Srbiji Oskar Benedikt najavio je danas u Novom Pazaru da su Evropska unija i vlada Švajcarske preko razvojnog programa Evropski progres obezbijedile 250.000 eura za završetak projekta uređenja toka rijeke Raške za zaštitu od poplava. Sredstva će biti iskorišćena za izgradnju 5 novih mini brana, pošumljavanje 50 hektara zemlje i izvođenje biotehničkih radova. Sa sastanka delegacije sa novoizabranim gradonačelnikom Novog Pazara Nihatom Biševcem poručeno je da će Evropska unija nastaviti da podržava razvoj grada i čitavog područja, kao što je činila i tokom prethodne decenije, kada su Evropska unija i vlada Švajcarske u partnerstvu sa vladom Srbije podržale preko 70 projekata u vrijednosti od blizu 3,5 miliona eura. Očekujem da će radovi koji treba da počnu tokom avgusta biti završeni do kraja godine. Ovim projektom će se dodatno unaprijediti zaštita građana i građanki Novog Pazara, njihove imovine od poplava. Brana je jedna od 9 izgrađenih na slivu rijeke Raške sredstvima Evropske unije i vlade Švajcarske preko prethodnog razvojnog programa EU Progresa, koje su spasile Novi Pazar od poplava 2014. godine. Novom gradonačelniku želimo puno uspjeha i dobru saradnju u budućnosti za dobro svih građana ovog grada. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac rekao je nakon obilaska brane na Izbičkoj rijeci da su projekti koji su realizovani od velikog značaja za građane Novog Pazara, a podrška prijatelja iz Evropske unije i najava novih projekata garancija narodu da će se raditi za dobro grada i građana. Želeo bih da se u svoje ime i u ime građana Novog Pazara zahvalim pre svega zameniku šefa misije delegacije Evropske unije i članicama delegacije Evropske unije na svemu onome što su uradili. A pre toga smo čuli u kojim sredstvima da radi, da je oko 3,5 miliona uloženo u prethodnim godinama, oko 70 projekata je realizovano. Tako da im se zahvaljujem što mnogo u svim oblastima poboljšali kvalitet života građanima Novog Pazara. Nadam se, kao smo čuli, da će se ova saradnja nastaviti. Danas smo čuli lepe vesti da je danas raspisan tender za izgradnju još 5 brana. Znamo da smo ovde imali u prethodnim godinama dosta problema sa poplavama. S izgradnjom tih brana sigurno će se rizik znatno smanjiti. U budućnosti očekujemo realizaciju izgradnje i urgentnog centra, tako da na zadovoljstvo svih nas nastavit će se i dalje dobra saradnja koja je i do sada postojala. Prilikom ovih susreta Benedikt je istakao da su predstavnici delegacije Evropske unije i ambasada zemalja članica u posjeti jugozapadnoj Srbiji kako bi bolje sagledali trenutna politička i društveno-ekonomska dešavanja. On je dodao da će Evropska unija sa novom vladom Srbije razgovarati o planovima razvoja lokalnih samouprava i nastaviti da pruža podršku u ekonomskom razvoju ovog kraja. Visoka delegacija Evropske unije danas je posjetila Bošnjačko nacionalno vijeće i tom prilikom se susrela sa rukovodstvom Bošnjačkog saveta. U ime domaćina gostima se obratio predsjednik Sulejman Ugljanin. Na osnovu aktuelnog zakona o nacionalnim manjinama, Bošnjačko nacionalno vijeće se bavi pitanjima iz oblasti obrazovanja, kulture, informisanja jezika i pisma, i to u vrlo otežanim uslovima opstrukcije na svim nivoima vlasti u Srbiji, rekao je Ugljanin na ovom skupu upoznajući goste sa radom ove institucije. Kako je objavljeno na portalu Saveta, Ugljanin je goste informisao i da status Sandžaka nije rešen na međunarodnoj konferenciji o bivšoj Jugoslaviji. Nakon pada komunizma, Sandžaku nije vraćena državnost koju je izborio u Drugom svjetskom ratu kao antifašističko veće narodnog oslobođenja Sandžaka, rekao je Ugljanin. Našoj ekipi Bošnjačko vijeće nije dozvolilo da zabeleži ovaj događaj, a o tome nešto kasnije u dnevniku.
Predsjednik Mešihata islamske zajednice u Srbiji, muftija Mevlud Udić, primio je zamenike ambasadora 16 država. Nakon što im je poželeo dobrodošlicu, muftija Udić ukratko je predstavio islamsku zajednicu, podsjećajući ih na poteškoće kroz koje je prolazila u prethodnom periodu i sa ustrajnošću u podizanju zdravih ličnosti kroz institucije islamske zajednice. Kako je saopšteno iz Mešihata, zamenik šefa delegacije Evropske unije u Srbiji, Oskar Benedikt, zahvalio se predsjedniku Mešihata, a zanimalo ga je stanje u Sandžaku na polju pojedinačnih i kolektivnih ljudskih prava, imajući u vidu da Srbija treba da otpočne pregovore o članstvu. Zamenik šefa delegacije Evropske unije u Srbiji Oskar Benedikt sa 16 zamenika i zamenica Evropske unije u obilasku jugozapadnog dela Srbije je kako bi se uverili u realizaciju projekata u koje su uložili sredstva. Danas su obišli i tekstilnu školu u Novom Pazaru. Uradili su mnogo kako bi škola bila što bolja i funkcionalnija za učenike. Opremili su radionicu i uložili u enterijer škole. Projekte u ovom delu zemlje finansiraju Evropska unija i vlada Švajcarske preko razvojnog programa Evropski progres. Delegacija diplomata obišla je i manastir Sopoćeni u blizini Novog Pazara. Zamenik šefa delegacije Evropske unije u Srbiji Oskar Benedikt izrazio je zahvalnost zbog prijema na ovom, kako je rekao, duhovnom mestu koje predstavlja duhovnost i umetnost. A u Evropskoj uniji kultura je veoma bitna, istakao je on. Prilikom obilaska manastira Sopoćeni, 16 diplomata evropskih zemalja, predvođeni zamenikom šefa delegacije Evropske unije, Oskarom Benediktom, bili su impresionirani lepotama ovog kulturno-istorijskog spomenika. This is a visit of a delegation of EU embassies here in Sopoćani. Ja sam ovde ispred velike grupe predstavnika, predstavnica ambasada zemalja Evropske unije. Došli smo da posetimo Sopoćane. Izuzetno sam zahvalan što ste nas ovde primili na ovom divnom mestu koje predstavlja duhovnost i umetnost za nas u Evropskoj uniji. I kulturna i evropska pitanja za nas su veoma bitna. Pomažemo i na drugim poljima, ali svakako nam je drago što smo došli. Iguman Teoktist, koji je bio domaćin diplomatama prilikom obilaska manastira Sopoćani, izrazio je zadovoljstvo zbog posete tako velikog broja zvaničnika. Mi smo pokazali ono što je najvrednije, to su freske koje je uradio nepoznati majstor, ali genije, čovek koji je zaista imao ogromnu ljubav prema Bogu, i ove freske što vidite, to je zaista radio iz duše i nije ni čudo što su to najlepše freske na svetu 13. veka. Manastir Sopoćeni kod Novog Pazara jedan je od najznačajnijih spomenika kulture u našoj zemlji. Nalazi se na UNESCO-voj listi zaštićenih spomenika od 1979. godine. Freske ovog manastira smatraju se pravim remek delom. Poseta visokih evropskih diplomata Bošnjačkom nacionalnom vijeću, kao što ste čuli maločas, ostaje u senci nemilog događaja. U tom savjetu su naočigled uglednih gostiju zabranili novinarskoj ekipi naše televizije da zabeleži važan događaj, što je suprotno brojnim međunarodnim i domaćim aktima. Novinaru Arminu Šaliću i snimatelju Hajrudinu Ličini bez ikakvog objašnjenja u BNV-u zabranili su ulazak na sastanak sa stranim diplomatama, na koji je radiotelevizija Novi Pazar uredno pozvana. Jer ekipa radio televizije Novi Pazar dobila poziv od EU Progresa da prati sastanak zamjenika ambasadora Evropske unije i predstavnika Bošnjačkog nacionalnog vijeća, našoj televizijskoj ekipi protokol BNV nije dozvolio da snima i prati događaj. Podsjećamo da smo pomenuti sastanak već najavili u našim informativnim emisijama, a u ovom slučaju kršenja prava na informisanje obavijestili smo novinarska udruženja, delegaciju Evropske unije, kao i organizatora ovog događaja. Odmah su reagovala novinarska udruženja. Nezavisno udruženje novinara Srbije osudilo je danas to što je Bošnjačko nacionalno vijeće zabranilo ekipi radiotelevizije Novi Pazar da izveštava sa sastanka u ovom nacionalnom savetu, kojem su prisustvovali diplomatski predstavnici 16 zemalja Evropske unije. Nezavisno udruženje novinara Srbije najoštrije protestuje zbog zabrane ekipi radiotelevizije Novi Pazar da izveštava sa današnjeg sastanka u Bošnjačkom nacionalnom vijeću, kojem su prisustvovali diplomatski predstavnici 16 zemalja Evropske unije, navedeno je u saopštenju. NUNS zahtjeva da odgovorni za ovaj sramni postupak snose posljedice za cenzorsko ponašanje koje je zabranjeno domaćim i međunarodnim normama. Posebno je neshvatljivo, sramotno i štetno da se ovakvi skandali prave povodom izuzetno važnog skupa kojem prisustvuju visoki diplomatski predstavnici stranih država, navodi NUNS.
Udruženje novinara Srbije protestuje zbog današnjeg odbijanja zaposlenih u Bošnjačkom nacionalnom vijeću da puste na događaj novinarsku ekipu regionalne radiotelevizije Novi Pazar. UNS smatra da je zabranjivanje ulaska novinarima na javni događaj i njihovo onemogućavanje da obave profesionalni zadatak neprihvatljivo ponašanje i kršenje zakona o javnom informisanju i medijima. Postupak BNV-a kritikovao je i zamenik šefa delegacije Evropske unije u Srbiji, Oskar Benedikt. We are concerned about the fact Zabrinuti smo zbog toga što novinaru nije dozvoljeno da radi svoj posao. Novinari treba da rade svoj posao kao što to vi danas radite. Vladavina prava i sloboda medija je nešto što je i dio poglavlja 23. I zapravo jasno želim da podvučem da ovakva praksa nije nešto što je prihvatljivo. Direktor radiotelevizije Novi Pazar Denis Mavrić najoštrije osuđuje postupak Bošnjačkog nacionalnog saveta. Ovakvo ponašanje zabranjeno je i međunarodnim i domaćim aktima. Našim novinarima uskraćeno je pravo da obave svoj posao i informišu gledateljstvo o čitavom toku posete visoke evropske delegacije. Ovo nije prvi put da Sulejman Ugljanin zabranjuje našim novinarima da prate skupove, kako BNV-a, tako i njegove stranke SDA Sandžaka. Selekciju toga šta se može videti na našem programu očigledno želi da pravi sam. Zaboravlja da nije urednik našeg medija, već samo funkcioner čije izjave i stavove mediji prenose. Očigledno želi da upravlja televizijama kao što je činio tokom svog mandata predsjednika opštine Novi Pazar. Podsjetimo, tada ne samo da je uređivao programe na lokalnim medijima, već se isto ovako bahato ponašao prema novinarima, izbacujući ih iz zgrade lokalne samouprave, podsjeća Mavrić. U nadi da se ovako nešto neće ponavljati, zanemarit ćemo ovaj neprofesionalni odnos prema medijima Bošnjačkog nacionalnog saveta i u interesu građana naših gledalaca informisati o njihovim aktivnostima, što smo i do sada objektivno činili. Regionalna radiotelevizija Novi Pazar je uredno najavila sve događaje evropskog progresa, pa i susret sa Ugljaninom u informativnim emisijama prethodnih dana. U Novom Pazaru danas boravi 16 zamenika ambasadora Evropske unije, koje predvodi zamenik šefa delegacije Evropske unije Oskar Benedikt. Na poziv Evropskog progresa, organizatora brojnih događaja koji se tiču ove posete, ekipa regionalne radiotelevizije Novi Pazar uputila se da zabeleži i sastanak u Bošnjačkom nacionalnom vijeću sa predsjednikom Sulejmanom Ugljaninom. Međutim, našoj ekipi, uposleni u vijeću nisu dozvolili da uđe u prostorije i zabeleži sastanak. Kulturni centar Damad izražava duboku zabrinutost povodom onemogućavanja novinarske ekipe radiotelevizije Novi Pazar da u ime javnog interesa obavi poslove izveštavanja o radu i delovanju Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Damad u saopštenju koje smo upravo dobili oštro osuđuje svaki vid uspostavljanja ili održavanja praksi kojima se kontroliše ili onemogućava protok informacija koje su od javnog interesa za građane. Damad podsjeća da je Bošnjačko nacionalno vijeće sistematska institucija kojoj je poveren mandat da brine o ključnim pitanjima očuvanja i razvijanja bošnjačkog nacionalnog identiteta i podvlači da je BNV institucija svih Bošnjaka, a ne vlasništvo ma koje političke stranke, te svaki vid zloupotrebe i diskriminacije društveno neprihvatljiv, dugoročno kontraproduktivan i zakonom sankcionisan.